Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pustio je danas u rad sistem Pronađime za hitno obavještavanje javnosti o nestanku maloljetnog lica. U slučaju aktiviranja sistema o nestanku maloljetnog lica, svi građani Srbije bit će obavješteni SMS-om, prekidom televizijskih i radioemisija, Karonima na autoputu te aerodromskim, autobuskim i željezničkim stanicama. Vučić je istakao da je napravljen dobar sistem koji predstavlja veliki uspjeh za cijelu zemlju i napomenuo da je Srbija jedina u regionu koja ga koristi. Ukupan broj raspisanih objava za nestalim maloljetnim licima u protekle dvije godine bio je 3889, od kojih je 3859 obustavljeno. Ako ovaj sistem pomogne da u naredne dvije godine pronađemo samo jedno od nekih 30 rodjace, onda su se sam angažman MUPA, vlade, države i sve pare koliko košta sistem isplatili mnogo struko. Poručio je Vučić na ceremoniji puštanja u rad sistema u Palati Srbija. Predsjednik Centra za nestalu izlostavljanu djecu Igor Jurić rekao je na prezentaciji puštanju u rad sistema Pronađime da je Srbija prva zemlja u regionu koja je uvela ovaj sistem. Jurić, koji je osnivač fondacije Tijana Jurić i inicijator pokretanja ovog sistema, istakao je da duguje veliku zahvalnost Ministarstvu unutrašnjih poslova i predsjedniku Srbije koji su shvatili značaj ovog sistema. On je zahvalio i američkom ambasadoru u Beogradu Kristoferu Hillu za podršku ambasade i američkog tima koji je došao u Srbiju da bi pomogao na radu sistema, piše Srna. Osam godina smo ovdje i svaki put razgovaramo o temama koje su važne za bezbjednost naše djece. Izmjenjen je krivični zakon, postoje i izmjena u zakonu o policiji, jedan važan sistem je zaživeo, rekao je Jurić. Prije puštanja u rad sistema, predstavnici četiri ministarstva potpisali su sporazum o saradnji u slučaju hitnog obavještavanja javnosti o nestanku maloljetnih lica. Bilateralni sporazum je potpisao i ministar unutrašnjih poslova Srbije Bratislav Gašić sa ministrom za informisanje i telekomunikacije Mihajlom Jovanovićem, ministrom za građevinarstvo saobraćaja i infrastrukturu Goranom Vesićem i državnim sekretarom u Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja Lavom Grigorijem Pajkićem. Prezentaciji i puštanju u rad sistema Pronađime prisustovali su ministar zdravlja Danica Grujičić i mnogi predstavnici ministarstava. Sličan sistem pod nazivom Amber Alert nastao je u Sjedinjenim američkim državama 1996. godine, a naziv je dobio po Amber Hagerman, devetogodišnjoj djevojčici iz Teksasa koja je a teta ubijana.